Nakon postrojavanja jedinica i dočeka vojne zastave u kasarni Jugovićevo svim pripadnicima naše vojske u ime grada, Dan vojske čestitao je gradonačelnik Vučević, poželevši im uspeh u obavljanju profesionalnih zadataka. I zahvaljujem se komandi prve kopnene brigade u Novom Sadu koja me pozvala da zajedno sa ostalim predstavnicima i lokalne i pokrajinske vlasti odgovornih preduzeća koji su pomagali, koji su bili uz vojsku i prethodnih godina, obeležimo ovaj datum i pošaljemo jasnu sliku jedinstva i pune podrške Vojske Srbije za sve izazove koji su pred njom u narednom periodu. Načelnik štaba prve brigade Vojske Srbije rekao je da je vojska do sada imala veoma dobru saradnju sa gradom i da je siguran da će to tako i da se nastavi. Vojska je ovde da sarađuje i da pomaže i narodu u svemu što nas čeka dalje. Centralna svečanost povodom dva veka Takovskog ustanka i Dana Vojske Srbije održana je u Takovu, a prisustvovali su joj visoki državni zvaničnici, predstavnici diplomatskog kora, patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej, vojni izaslanici ambasada u Beogradu, pripadnici Vojske Srbije i brojni građani. Dan Vojske Srbije obeležava se od 23. aprila 2011. godine, a taj datum poznat je kao dan kada je 1815. godine doneta odluka o podizanju drugog srpskog ustanka, a za vođu izabran Miloš Obrenović.